Samo u Zagrebačkom studiju je Anđelko Milardović, direktor Instituta za europske i globalizacijske studije. Dobar vam večer. Dobar večer. Evo, ja bih da pokušamo sagledati širu sliku nakon ovog cijelog dana i općenito političkog rašomona u Hrvatskoj. Što znači zapravo ostavka Bože Petrova? Hrvatska, naime, već proživljava jednu krizu. Pa, Hrvatska je u krizi političkog sustava i mislim da ta kriza kulminira. Epilog će biti sljedeći mogući. Dakle, ako Andrej Plenković ne pokaže da ima većinu, šta preostaje? Preostaje raspuštanje parlamenta, odnosno raspisivanje prijevremenih parlamentarnih izbora. Koji bi se eventualno mogli spojiti sa drugim krugom lokalnih izbora, jer bi to bilo bi najjeftinije i najelegantnije. Ne bi se potrošilo puno vremena dok se vlada konstituira u odnosu na neki drugi scenarij gdje bi to se moglo prolongirati na jesen, onda opet zbog kalendara upali bi u zimu i tako dalje. Ali zašto uopće moramo izaći ponovno na izbore? Očito za sada za objašnjenje ovih događanja treba ući u jedan diskurs i u jedno razmišljanje koji se odnosi na strukturna pitanja. Mm-hmm. Strukturna pitanja su ona koja se odnose na ispreplitanje korporacije Agrokor i države. Mm-hmm. Na kraju krajeva treba ići u povijest tranzicije, povijest nastanka države, pa se onda u zadnjih 25 godina može pratiti ta isprepletenost na različite načine. Mislite da se vratimo na početak, na početke privatizacije? Normalna stvar, pa i da se dođe do ove ključne točke, da se pokaže ta isprepletenost između politike i politike i ekonomije, između političkih stranaka i te korporacije, između te korporacije i banaka, te korporacije i medija, te korporacije i PR kuća. Dakle, priča je daleko kompleksnija nego što se u prvi mah čini da nije kompleksna. Mm-hmm. Dakle, riječ je o strukturnoj krizi političkog sustava koji na ovaj način više ne može funkcionirati. Povod toj kulminaciji je opet bio Agrokor, mm-hmm. jer priča je krenula oko Agrokora. Rasplet je bio sljedeći, da je donesen Lex Agrokor ili, kako ja kažem slikovito, Lex Glembaj, jer se građani ne mogu oteti dojmu da to nije krojeno za potrebe Ignaca Glembaja i njegove strukture moći, odnosno njegove grupe u kojoj su i političari i političke stranke. Pogledajte tko sve sjedi, članovi obitelji u toj korporaciji i tako dalje. Dakle, javnost, građani imaju takvu percepciju da se uz pomoć tog zakona da se zaštitio pojedinac, da se zaštitila obitelj, a da se nije zaštitila republika. Mm-hmm. Premda i onda se pokazuje da svi građani pred zakonima nisu jednaki, premda je tumačenje, odnosno interpretacija da je funkcija toga zakona upravo baš obrana nacionalnih interesa. Ja ne znam na individualnoj razini koji je moj interes sa gospodinom Glembajom. Ako tvrdite da građani sve vide i ako pretpostavimo da nam predstoje novi izbori, što mislite kakav bi mogao biti ishod izbora? Ishod će biti vrlo sličan prethodnim izborima. I prijevremeni parlamentarni izbori, oni su samo privremeno rješenje za izlaz iz ove situacije, ali bez posezanja za strukturalnim rješenjima koja bi se trebala odnositi na promjenu izbornog zakonodavstva, mi ćemo se za godinu i pol dana vrlo vjerojatno naći u vrlo sličnoj situaciji. Što hoću reći? Hoću reći da bi došlo do transformacije političkog sustava, mora se promijeniti izborno zakonodavstvo u nekoliko koraka, recimo. Prvo da se srede birački popisi, da se zna tko tu živi, tko ne živi. Drugo, da se napravi nova izborna geografija, da se novelira novi zakon o izbornim jedinicama. Dalje, da se razmišlja čak u zakonu o političkim strankama o uvođenju antioligarhijskog članka, što znači da jedan saborski zastupnik ne bi mogao tri puta se natjecati za parlament, analogno
pravima ustavnim predsjednika Republike, jer ako predsjednik Republike može se natjecati dva puta, kako onda se može dogoditi da se zastupnici mogu natjecati dva, tri, četiri, pet puta. Netko će prigovoriti da je to, da je to nedemokratsko zagovaranje. A ja ću prigovoriti da je ovo tiranija manjine na ovaj način, bez takvog jednog oligarhijskog članka. Funkcija tog antioligarhijskog članka u političkim strankama je bila demokratizacija političkih stranaka, pod A, pod B, cirkulacija političkih elita unutar političkih stranaka, znači oni koji su dolje išli bi gore, a ovi koji bi bili dva puta u parlamentu, oni se više ne bi pojavili, otišli bi na neke druge razine. Na taj način bi se uspostavila cirkulacija elita, demokratska cirkulacija elita u političkom sustavu Republike Hrvatske. Bez tog antioligarhijskog članka politički sustav je blokiran jer se izvodi iz političkih stranaka, izvodi se iz ovakvog izbornog zakonodavstva kojega bi još trebalo novelirati možda sa nekim kombiniranim modelom izbornog sustava i relativni većinski i preferencijalni. E, a sad kako uopće doći do toga? S obzirom na situaciju upravo, u kojoj upravo je to meritum stvari. Da ovakvo izborno zakonodavstvo je blokiralo kompletno društvo u zadnjih 25 godina. To je moje mišljenje. Zašto? Zato što ono omogućuje generiranje potpuno istih aktera, sličnih aktera, nije na tragu recimo neke nove treće hrvatske paradigme koju je zagovarao ministar vanjskih poslova Davor Ivo Stier, zato što ne postoji u ovom društvu mogućnost vertikalne promocije, nego postoji blokada na svim mogućim razinama, u smislu socijalne stratifikacije za preuzimanje neke uloge. Čovjek mora biti član neke partije, mora imati dobro obiteljsko zaleđe, prijateljsko zaleđe, religijsko, sociokulturno, ne znam ja, da bi mogao napredovati. Rezultat toga, te blokiranosti, je masovno iseljavanje mlađe populacije iz Republike Hrvatske i demografsko opadanje, ekonomsko je kao privremeno napredovanje, ali to nije na dugi rok nikakvo rješenje, da ne ulazimo u tu dimenziju. Dakle, tek promjenom izbornog zakonodavstva stvara se mogućnost deblokade hrvatskog društva i države i uz mogućnost vertikalne promocije, odnosno otvaranja društva i društvenih institucija osobama koje su sada blokirane zbog ovakvog izbornog zakonodavstva, ovakvog političkog sustava koji je po meni apsolutno neupotrebljiv. On je iscrpljen i da bi došlo do promjene, mora doći najprije do promjene na individualnoj razini, na razini individualne svijesti, pa promjene kod građana, da se vrši pritisak, da se promijeni izborno zakonodavstvo i da ovih 150 ljudi koliko već sjede u Saboru i kompletna politička elita, odnosno politička oligarhija, shvati jedan put nakon 25 godina da društvo i država postoje zbog građana, jer smo mi društvo, mi smo država, i da oni moraju služiti nama, a ne mi njima. Po ovome kako je išlo do sada, mi smo naprosto bili subjekt, mi smo bili objekt demokracije, jer je ovdje riječ o nečemu što ja govorim da se radi o simuliranoj demokraciji. Dakle, simuliranoj demokraciji, simulira se ono čega nema. Demokracija se postavlja na kazališnu scenu za vrijeme izbora, to ćemo sada vidjeti. I kad završe izbori, u trenutku glasovanja mi građani imamo status političkog subjekta, aktera, a posle glasovanja mi smo objekt oligarhije ili objekt manjine ili objekt tiranije manjine koja je blokirala sve perspektive u ovom društvu za račun individualnih egoističnih interesa. I naprosto zagovaram jedan racionalni pristup koji bi se odnosio na otvaranje društvenih reforma, poglavito izbornog zakonodavstva, i na pokušaj realiziranja ovoga što je kolega Stier, kao politolog po toj liniji govorim,
u svojoj sjajnoj knjizi pojasnio da se pokuša realizirati treća hrvatska paradigma koja podrazumijeva uključivost ili inkluzivnost svih pojedinaca i svih društvenih aktera i da društvo ne bude rezervirano za elitu, odnosno za oligarhiju u strogom smislu tih termina. Svakako za sad idemo korak po korak, očito. A trebamo, da, ići ćemo korak po korak. Vidjet ćete nakon prijevremenih parlamentarnih izbora, ako se dogodi, ako se i dogode, za godinu i pol dana mi možemo sjediti u ovom istom studiju, ako se stvari ne pokrene, i pričat ćemo iste priče. Hvala što ste bili naš gost. Hvala vam, Ade.